U Agenciji za gazdovanje gradskom lukom ističu da prije pandemije koronavirusa nije bila praksa da rezervacije stignu u januaru. Prve rezervacije dolaze bi tu negdje oko 10-15. februara, pa onda mart mjesec ide jači booking za sezonu. Evo, prije dva dana imamo najavu i to je potvrđen dolazak 11 jedrilica iz Bugarske 3. juna, što je za nas jedna vijest koja ohrabruje i nadamo se da će taj trend da krene, da kažem, tim putem, da ćemo imati bolju godinu od prethodne, jer nekako nam se pojavom korone, pa ratom Ukrajina-Rusija, dešava manjak sa tog ruskog tržišta, a korona, bili smo zatvoreni 2 godine, tako da te posljedice nam još traju. Ali eto, nadamo se da će ova godina biti bolja od prethodne. Pored toga što je rezervacija prvi put stigla, već početkom godine, po prvi put dolaze i sa bugarskog tržišta, a riječ je o novoj agenciji. Nikad sa to tržišta nismo imali plovila, što je dobro. Inače, kolege koje rade na tom dijelu više od mene, znači moje saradnici i kolege, mi smo svi na istom poslu, sa dvije agencije smo još sklopili ugovor iz Hrvatske za ovaj dio Mediterana, tako da očekujemo da ćemo imati tu dolazaka. Moram da kažem da se dobro pokazao što smo sa firmom iz Francuske Neville iz Nice sklopili ugovor pred samu koronu, oni nas nisu napuštali svo ovo vrijeme. Također očekujemo da i Poljaci s kojima godinama sarađujemo ove godine dođu u punom kapacitetu. U gradskoj luci za narednu sezonu priželjkuju klijente sa tržišta Engleske i Belgije, ali svaki korak, poput najavljene saradnje sa agencijom iz Bugarske, Ukropina ocjenjuje kao dobar. Znate, mi imamo mali broj vezova, da ne pričamo o nečemu što svi znaju. Mi smo niti prava marina, niti luka, niti lučica. I ovo sa čime gazdujemo nekada je pokazivalo da ostvaruje rezultate koji su bili iznad mjere. E sad bi volio da dođemo neku normalu. Jer, znate, duga je godina dana, očekujemo da će svoje godine rješavati i pitanje statusa. Nadam se, vlada koja je formirana, da će imati više sluha od ovih prethodnih, pa da ćemo onda i mi disati punim plućima u smislu zaposlenja i ulaganja i svega onoga što je neophodno. Agencija je tokom prošle godine uspjela da se finansira iz sopstvenih prihoda uz pomoć lokalne uprave u iznosu od oko 18.000 eura. Sanirani su u maju pristanište i rasvjeta. Od tada, kako navodi Ukropina, sami se finansiraju, a želja je nabavka malog plovila. To su relativno mali pomaci u odnosu na kapacitet i potencijal gradske luke na Škveru.